Prvenstveni cilj ovih pregleda je podizanje svesti žena o značaju redovnih pregleda i ranog otkrivanja raka dojke, jer samo ranom dijagnostikom izlečenje je moguće. Na preglede će od danas do 22. juna ići žene sa područja opštine Trgovište. Zatim se od 23. juna do 27. jula mamograf seli u Vladičin Han i na kraju od 28. jula do 10. avgusta biće u Bosilegradu. Pozivanje žena će ići putem pozivnih pisama na kućnu adresu. Biće obuhvaćeno 619 žena na području opštine Trgovište, na području opštine Vladičin Han oko 2900 žena i na području opštine Bosilegrad 1098 žena. Znači, kada se dobije pozivno pismo, neophodno je postupiti onako kako sama akcija, odnosno poziv, te moto te akcije, kad dobiješ poziv svog lekara, odazovi se, jer ko ti može pomoći da sprečiš bolest, jedino sam ti ako se odazoveš pozivu lekara. Kog uzrasta su te žene? To je uzrast 50 do 69 godina. Vranje je, nažalost, propustilo priliku za preglede žena na mobilnom mamografu. Iz razloga materijalne prirode i nedostatka kadra, bar je prema rukovodstvu zdravstvenog centra tako, ali nadamo se da će u najskorije vreme početi sprovođenje i tog skrininga, tako da bi općinski okrug bio kompletno zaokružen sprovođenjem preventivnih skrining pregleda. Skrining mamografski pregledi deo su projekta Srbija protiv raka, koji je iniciran od strane vlade Srbije. O tome koliko je važno da se što veći broj žena odazove pozivu na pregled, najbolje pokazuje podatak da svake godine u Srbiji od raka dojke oboli 4000, a umre 1600 žena. Iako su stope oboljevanja i umiranja od karcinoma dojke na području Pčinjskog okruga manje u poređenju sa drugim delovima Srbije, one su ipak u stalnom porastu i zato su preventivni pregledi najbolji način borbe protiv ove vrste maligniteta.